I ja sam upao u more. Odmah mi je počela panika. Sam znao kao dijete, ja sam znao točno da se nešto događa što ne mogu izbjeći. I u tom trenu kada su sve moje snage popustile, dogodilo se nešto čarobno. Doista čarobno. Odjednom nestalo je straha, nestalo je panike. Ja sam mogao vidjeti kroz, ja sam vidio kroz more. More je bilo čisto, kažem. Ja sam vidio sve bistro. Ja nisam imao uopće problem sa disanjem. Ja sam sve vidio i bio potpuno lagan unutra. Ogromno prostranstvo me ljepote, ogromne ljepote me okruživalo. Ja sam bio toliko živ, dječak, da sam igrajući se slomio lijevu ruku sa 6,5 godina nakon tog utapljanja. I naravno, moj život je bio prekinut u jednom trenutku. Sva moja dječja radost se prekinula. Završio sam u bolnici prepun straha i panike. Moji roditelji su bili u strahu. Gotovo sam izgubio ruku. Davor Vuković je Hrvat, rođen 1951. u Herceg Novom, Crna Gora. Diplomirao je ekonomiju na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu, ali nije mu trebalo dugo da shvati kako mu je suđeno da bude slikar. Od 1980. do 1982. pohađa Centar za likovno obrazovanje na Rokovom Perivoju u Zagrebu, gdje uči crtanje, kompoziciju, slikarske tehnike, te otkriva magičnu snagu boje koja će snažno utjecati na formiranju njegovog likovnog izričaja. Upoznaje Ferdinanda Kulmera, briljantnog slikara, profesora i pedagoga, uz kojega otkriva gestualno, ekspresionističko, nekonvencionalno slikarstvo u kojem njegova snoviđenja postaju krajobrazi ispunjeni ustreptalim koloritom, a nakon toga i Mladena Vežu, koji visoko vrednuje njegov rad i od koga prima daljnje poduke. Pored Josipa Depola koji me je otkrio i Tonka Marojevića koji je prvi me uveo u svijet likovnih galerija, Darko Glavan je pojava koja je značila prekretnicu u mom umjetničkom likovnom životu. On je napravio prvu moju samostalnu izložbu u galeriji Matice Hrvatske i on je autor moje prve monografije koja je predstavljena u Muzeju Mimara. Nakon toga je uslijedio New York, dakle 4 njujorške grupne izložbe i evo prva samostalna izložba u New Yorku u galeriji Broadway u renomiranoj četvrti New Yorka Soho i prvi članak koji je izašao u New York Art magazinu koji je jedan intervju zapravo sa mnom, to je prvi od dva članka koji će pred izložbu biti napravljeni u New Yorku. Što se tiče monografije, monografija je obimna, ima 250 strana, to su različiti ciklusi, veliki rad stoji iza toga i ja sam iznimno zadovoljan što se u mom relativno kratkom umjetničkom životu dogodila i ova sjajna monografija. Thank you.
na međunarodnom planu samostalno izlaže u Londonu, Tarareu pored Liona, a na poziv Aiko Gallery u svibnju 2009. prvi put izlaže u Njujorku na skupnoj izložbi pod nazivom Kolid Tribeka New York, gdje je autor mjeseca svibnja. Davor i ja smo se počeli družiti na neki način u oči njegovog odlaska, odnosno kontakta sa njujorškom jednom galerijom, gdje me on nazvao jedan dan, predstavio se ko je i što je. I bilo mi jako drago da mu zapravo mogu pomoći, da ti njegovi kontakti zapravo daju neki rezultat, odnosno da se stvari počnu razvijati. Sve se zapravo dobro odvijalo, mislim da su ovi neki savjeti koje sam mu ja dao bili korisni. I nakon toga, kad se ta izložba konačno realizirala, našli smo se u New Yorku. U to vrijeme sam ja boravio na par dana, obišli smo neka interesantna mjesta, neke interesantne galerije. Ja mislim da su bili neki restorani, na piću smo sigurno bili nekakvom. Mislim da je rezultat evo tog jednog druženja i jedan baš lijepi uspjeh Davora u New Yorku. U lipnju 2010. ponovno izlaže na skupnoj izložbi hrvatskih slikara u MC Gallery na Manhattanu u New Yorku, te u srpnju iste godine u Aiko Gallery Chelsea, New York, na skupnoj izložbi pod nazivom Heat, a u svibnju 2011. godine na međunarodnoj izložbi Artists at Home and Abroad u Broadway Gallery Broadway, New York. Kritički i eseistički tekstovi koji su pratili njegovo sazrijevanje do danas zrelih i neupitnih likovnih nastupa pisali su uvaženi likovni kritičari i teoretičari, počevši od pjesnika Josipa Palade, akademika Tonka Marojevića, Josipa Depola, Tomislava Lalina, Branke Hlebnjak, Stanka Špoljarića, Mirjane Repanić-Braun, do posebne pohvale likovne kritičarke Vjesnika Marine Tenžere, koja njegove posljednje cikluse stavlja na vodeće pozicije hrvatskoga slikarstva. Ono što je najinteresantnije u cijeloj toj priči je kad sam potonuo nakon očajničke borbe do zraka i daha, ja sam osjetio totalnu slobodu. Nakon tog iskustva, cijeli moj život je potraga za vraćanjem u to stanje koje u nekakvoj mojoj percepciji ja dugujem moru. I sve što ja slikam zapravo je lik mora na bezbroj različitih slika.